mnogi će razočarani reći šta mi vredi kontrola mineralnog đubriva, neće biti, ili to je ono sigurno što će poljoprivredni proizvođači na jesen redukovati mineralno đubrenje radi smanjenja troškova proizvodnje, ali potrebno uraditi baš zato da bi se đubrivo dalo isključivo tamo gdje je neophodno, jer ukoliko budemo imali povoljne uslove, a izostanak bilo kakvog đubriva na svim parcelama, opet iduće godine bi mogao rezultirati manjim prinosima. Moj apel je zato da se uradi analiza zemljišta i tamo gdje se pokaže da je zemljište dovoljno plodno, gdje je prethodnih nekoliko godina đubreno, onako kako nalažu pravila agrotehnike, može se jedne godine izostaviti osnovno đubrenje da se ostvari dobri prinosi, a tamo gdje su već loše parcele, tamo ne bi trebalo izostajati osnovno đubrenje, a to možemo znati samo na osnovu analize.